Boris Lalović je devetogodišnji dječak iz Pljevalja koji boluje od cerebralne paralize. Zahvaljujući podršci koju smo mu do sada pružili, Boris je napravio prvih nekoliko samostalnih koraka i srušio sve prognoze koju su ulivale strah. Borisu je sada neophodan nastavak tretmana kako bi ustabilio hod i, nadamo se, ostvario svoj san. Da šutne futbolsku loptu, otrči roditeljima u zagrljaj. Za Borisa je potrebno prikupiti iznos od 31.603 eura. Pošalji 75 na 14543. Žiro račun 520, povlaka 44449, povlaka 06. Uplate iz inostranstva 520044. Nula, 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 tri, dva, tri, pet,